20 članova. Rad u ovom klubu organizovan je u 6 sekcija, a u ovoj emisiji govorit ćemo o onoj najmlađoj, karate sekciji u Pećigradu. Po broju sekcija i članova koji treniraju, Karate klub Šotokan spada među najmasovnije sportske kolektive u općini Sazin. Ovaj klub je osnovan 23. aprila 1997. godine u Čerolićima, a u 13 godina postojanja proširio je svoj rad na još 5 sekcija: Skokovi, Liskovac, Krivaja, Pjanić i Pećigrad, koji ukupno broje 120 članova. Tokom 13 godina rada Karate klub Šotokan je postigao izvanredne rezultate na brojnim domaćim i međunarodnim takmičenjima, ali nailazio i na brojne poteškoće koje je uspijevao prevazići. Iako rade u dosta teškim uvjetima te bez dovoljno financijskih sredstava, takmičari Karate kluba Šotokan i ove godine bilježe dobre rezultate. Sa djecom stručno rade 4 trenera koji su majstori karatea i 3 trenera asistenta. Glavni trener Karate kluba Šotokan je Remzo Čerolić, majstor karatea, nosilac crnog pojasa 3. dan, dok su njegovi zamjenici Kemal Škrgić, nosilac crnog pojasa 3. dan, Senad Vilić, majstor sa crnim pojasom 2. dan i Nežad Malkoč koji ima crni pojas 1. dan. Pošto klub trenutno raspolaže sa 20 majstorskih kandidata, u planu je da se ove godine, ukoliko to financijske mogućnosti budu dozvoljavale, održi karate seminar na koji bi došli vrhunski majstori. U ovoj emisiji govorit ćemo o radu sekcije u Pećigradu, koja je posljednja formirana u ovom klubu. Senad Vilić, trener kluba. Karate klub Šotokan je pokrenuo sekciju ovdje u mjesnoj zajednici Pećigrad prije 5 mjeseci. Trenutno brojimo oko 30 članova, svi su položili za žute pojase koji su odzvali normalno polaganje. Samo su jedno takmičenje imali to u Kladuši, međutim to je prvo takmičenje, bilo je neke rezultata, nešto je, bilo nešto nije, međutim to je početnica. Treninge imamo utorkom i petkom od 3 sata pa do 5 poslijepodne. Svi koji su zainteresirani mogu doći, znači upis i dalje vrši, imam ja tu treniram, znači ima i asistenata koji mi pomažu, znači svi koji dođu, kogod želi da dođe, dobro je došao. Ima li talenata, vidjeli se već? Pa već, ko bude gledao ovu reportažu primijeti, znači talenata ima mala Sara, znači ona stvarno, dijete je samo 7 godina, već je naučila dosta karata i ne samo što je naučila dosta karata, radi vrhunski dobro za svojih 7 godina. I u ovoj sekciji ima puno talentiranih dječaka i djevojčica, neke od njih upoznali smo ovom prilikom. Zovem se Sara Torić, imam 7 godina, treniram karate 5 mjeseci, išla sam na takmičenje u Kladušu. Da su osvojila? Medalju. Koja medalja bila? Srebrna. Imam žuti pojas. Je li lijepo ovdje na treninzima u Pećigradu? Jes, fino mi je kad imam prijatelje ovdje. Ja se zovem Nuhanović Merijem, imam 10 godina, treniram 5 mjeseci u Pećigradu, išla sam na takmičenje u Kladušu i osvojila sam brončanu medalju. Kako ti je Merijem ovdje na treninzima? Je li ti lijepo? Jes. Je li ti drago što postoji ova sekcija karatea? Jes. Hoćeš dolaziti dalje? Hoću. Ja se zovem Hana Beganović. Imam 10 godina. Koliko ti, Hana, treniraš dugo? Treniram 5 mjeseci. Kako ti je ovdje na treninzima u Pećigradu? Lijepo. Bi li ti voljela da ima još više djece? Bi. Evo, nisi imala takmičenja? Nisam. Bi li voljela ići na takmičenja? Bi. Ja sam Rahanović Abdrahman, imam 12 godina, u mome klubu treniram 5 mjeseci, trenutačno sam žuti pojas, do sada sam išao na jedno takmičenje u Kladuši, tu sam osvojio diplomu i srebrnu medalju, za sada sam zadovoljan svojim uspjehom, ovdje mi je prelijepo, družimo se i puno se... Bi li volio da ima još više djeca? Bi volio da ima mnogo više djece, da se možemo još više družiti, upoznavati i imati još više prijatelja. Zovem se Oldić Adnan, živim u Rošićima, treniram u Karate klub Šotokan 2 mjeseca. Imam bijeli početni pojas, do sad nisam išao na natjecanje, ali nadam se da ću ići. I ovom prilikom pozivam sve koje žele da se bave ovim sportom da dođu i pišu se u Karate klub Šotokan. Ja se zovem Fuad Salkić, imam 12 godina, dolazim iz Gornje Krakiče.
Ja sam bio na takmičenju iz karatea, išli smo u Kladušu, osvojio sam 3. mjesto. Treniram u Pećigradu u Šotokan, klub Šotokan. Bio sam na takmičenju u Kladušu. Kako vam je ovdje? Lijepo na treningu? Da, jako nam je lijepo i družimo se i lijepo nam je. Dolazit ćeš i dalje na treninge? Hoću da, dokle ne stane. Ja sam Rošo Zlatan iz Pećigrada, imam 13 godina. U klubu Šotokan treniram već 5 mjeseci. Bio sam na jednom takmičenju u Kladuši. Na tom takmičenju sam osvojio srebrnu medalju. Volio bih da idemo još na više takmičenja, a kako se može. I pozivam svu djecu koja bi željela da treniraju karate da dođu ovamo kod nas. Znači ovdje nam lijepo na treninzima? Ovdje nam lijepo jako na treninzima i sve je super. Evo vidimo ima žuti pojas. Šta bi inače volio ti postići u karateu? Volio bih postati majstor karatea. Ja sam Jelvir Salkić, treniram 5 mjeseci, dolazim iz Krakiče. Nisam bio do sada ni na jednom takmičenju, ali želja mi je. Klub se zove Šotokan, sekcija u Pećigradu i nema šta. Evo ima žuti pojas. Imam žuti pojas. Što bi volio postići u karateu? Volio bih da budem najbolji. Da li bi volio da budeš majstor karatea? Bi. Hoćeš i dalje dolaziti redovno na treninge? Hoću. Je li vam inače lijepo ovdje i da li je teško na treningu? Nije teško, samo treba puno vježbati. Ja sam Harun Ohanović, treniram karate 5 mjeseci u karate klubu Šotokan. Da li je bilo takmičenje do sada? Bilo je jedno takmičenje, išao sam na jedno takmičenje u Veliku Kladuš. Osvojio sam 3. mjesto bronzanu medalju u katama. Kako ti je ovdje na treninzima? Meni je na treninzima lijepo, družimo se svi i... Bi li volio da ima još više djece? Bi. Pozivam sve koji bi želi trenirati karate da nam se priključe. Ja se zovem Kajtezović Vanes. Imam 10 godina, treniram već 3 mjeseca i 27 dana. Ni na jedno još takmičenje nisam išao, ali nadam se da ću ići. Imaš žuti pojas? Imam žuti pojas. Kako ti je ovdje na treninzima? Treninzi su lijepi, nije loše, dolazim redovno. Je li ti težak ovaj karate sport? Nije, lako. Sam treba dobro učiti. Šta bi ti volio postići u karateu? Postići... Imaš koji cilj? Šta bi volio jednog dana? Volio postati dobar majstor. Zovem se Vildana Ahmetašević i učenik sam 5. razreda osnovne škole Pećigrad. Treniram karate već 4. mjesec. Pozivam sve učenike koje hoće trenirati karate, a nemaju tu mogućnost da se nam pridruže, jer ovdje je vrlo lijepo. Imaš ovo žuti pojas, ali tako? Da, imam žuti pojas. Međutim, nije bilo takmičenja do sada. Nisam išla na takmičenje, ali stvarno bi voljela ići na takmičenje. Kaži mi, sam zadovoljna radom u ovoj sekciji, radom trenera? Jesam, zadovoljna sam radom trenera i želim svi koji da učestvuju ovdje da mogu doći. Hoćeš biti redovna i dalje? Hoću. Šta bi ti voljela postići kada je karate u pitanju? Voljela postići da treniram što više i da da ne prestajem. Pohvalno je i to što u karate klubu Šotokan često praktikuju održavati interna takmičenja između sekcija radi druženja i međusobnog upoznavanja svih članova. Tu se ujedno sagleda i takmičarski potencijal sa kojim klub raspolaže. Protekla godina je bila uspješna za ovaj klub u takmičarskom pogledu, pa su njegovi članovi osvojili 130 medalja različitog sjaja. Među najuspješnijim takmičarima posebno se izdvajaju Melisa Polčić koja je osvojila 26 medalja, od čega 15 zlatnih, zatim Fata Nadarevica 23 medalje i Neila Hodžić sa 17 osvojenih medalja. Uz njih dosta uspješni bili su Edina Sulić, Belmi Nadarević i Hase Vilić.
Treba naglasiti da je takmičarka ovog kluba Fata Nadaljević zauzela prvo mjesto na državnom prvenstvu u katama pojedinačno do 9 godina starosti. I ova godina uspješno je započela za članove karate kluba Shotokan koji su postigli